U Skupštinskoj sali u Sportsko-poslovnom centru u Odžacima održana je prezentacija pokrajinskog konkursa za dodelu bespovratnih sredstava za otvaranje novih radnih mesta povezanih sa realizacijom investicionih projekata u autonomnoj pokrajini Vojvodini. Prezentaciju su organizovali Pokrajinski sekretarijat za regionalni razvoj, međuregionalnu saradnju i lokalnu samoupravu, Razvojna agencija Vojvodine i opština Odžaci uz podršku regionalne privredne komore Zapadno Bačkog upravnog okruga i Nacionalne službe za zapošljavanje, dok su je održali predstavnici Razvojne agencije Vojvodine. Ukupan iznos bespovratnih sredstava koji se dodeljuje po konkursu iznosi 200 miliona dinara. 60% sredstava opredeljenih konkursom biće dodeljeno privrednim društvima koja investicione projekte realizuju na području jedinica lokalnih samouprava razvrstanih u treću i četvrtu kategoriju razvijenosti, dok će privrednim društvima koja investicione projekte realizuju na području jedinica lokalnih samouprava razvrstanih u prvu i drugu kategoriju razvijenosti biti dodeljeno 40% sredstava opredeljenih ovim konkursom. Opština Odžaci svrstana je u treću kategoriju po stepenu razvijenosti. Pravac delovanja pokrajinske vlade upravo jeste usmeren ka tome da opštine koje spadaju u kategoriju nerazvijenih opština, malo ću posle o tome da budemo malo i precizniji, da Odžaci jesu po parametrima koje mi koristimo, koji su za sada zvanični parametri iz 2014. godine, su bili spadali u kategoriju nerazvijenih opština, ali ja se nadam kada sledeća kategorizacija bude urađena da će to biti mnogo drugačija slika, jer koristivši podatke sa terena došli smo do zaključaka da Odžaci više ne spadaju u tu kategoriju i hvala dragom Bogu na tome, i upravo iz tog razloga pravac pokrajinske vlade jeste da se nerazvijene opštine razvijaju, ali nikako na uštrb ovih razvijenih. Prema tome, to ne znači da treba da zakočimo lokalne samouprave koje su dobro stojeće da bi razvili ove koje su spadaju u te kategorije, treće i četvrte kategorije. Iz tog razloga to i govorim, jer nadam se zato da će Odžaci uskoro da po novoj klasifikaciji da uđu u viši stepen. Ova sredstva su obezbeđena u okviru budžetskog fonda za sprovođenje mera razvojne politike autonomne pokrajine Vojvodine. Ta sredstva su obezbeđena u budžetu 2017. godine. Od 2017. godine su sprovedena dva konkursa. Na prvom konkursu u septembru, koji je sproveden u septembru 2017. utrošeno je 236 miliona. Zatim je odrađen još jedan konkurs početkom ove godine u februaru i martu 2018. gde je utrošeno 230 miliona dinara, i stvarni efekat ova dva konkursa koje smo sproveli do sada je 1086 radnih mesta. Ideja za ovakav jedan skup potekla je naravno ne samo od lokalne samouprave i od članova veća koji su ovde prisutni, gospodina Radojčića i gospodina mog zamenika Igora Praće, već svakako moram da istaknem i jako dobru saradnju i sa regionalnom privrednom komorom Zapadnobačkog upravnog okruga, i stoga je danas sa nama i direktor gospodin Zoran Bulatović. Ja se ovom prilikom zahvaljujem i ostalim prisutnima, tu su sa nama i predstavnici Nacionalne službe za zapošljavanje i drugi članovi veća, gospođica Milena Antić, koji naravno u celoj ovoj prezentaciji i u daljoj realizaciji mogu sada trenutno, a i kasnije, biti na usluzi za sva vaša pitanja, a i za pomoć pri realizaciji vaših planova.
Sekretarijat za regionalni razvoj, međuregionalnu saradnju i lokalnu samoupravu ovim konkursom podržava projekte kojima je predviđeno otvaranje najmenje 10, a najviše 100 radnih mesta u roku do 3 godine od dana zaključenja ugovora sa novozaposlene koji će biti u radnom odnosu najmanje narednih 36 meseci kod malih i srednjih privrednih društava, odnosno 60 meseci kod velikih privrednih društava. Prijave na konkurs se mogu podneti do 15. oktobra 2018. godine.